Uvaženi gledaoci, dobroveče. Gledate Centralni dnevnik. Moje ime je Jelena Stanković. Na početku o najvažnijim događajima. Izjava specijalnog tužioca Katnića prema kojoj su iz Luke Bar prošvercovane oko 3 tone kokaina, potvrda da neko ne radi svoj posao, ističe za Novu M novinarka Jelena Jovanović. Mislim da bi moralo uslediti hapšenja u bezbjednostnom sektoru, naročito onih koji su odgovorni za takve propuste. SNP i DF za preispitivanje povjerenja vladi. Demokrate smatraju da je to prikriven model za njeno obaranje i saradnju sa DPS-om. Spremni smo da unutar aktuelne parlamentarne većine nađemo rješenje. Jedna osoba preminula, 1813 inficiranih, najviše zaraženih u Podgorici, slijedi Nikšić. Morate da razumijemo da su i te brojke preko 2000 sigurno i veće. Datum otvaranja dionice autoputa od Smokovca do Mateševa probijeni ovaj put, ni danas ništa od presjecanja vrpce. Jedan od razloga je i to što još uvijek nemamo mašine koje bi održavale autoput i činile ga bezbjednim za vožnju. Pacifičku državu Tonga zapljusnuo talas tsunamija nakon erupcije vulkana na dnu Tihog okeana. Sjutra pretežno sunčano, temperatura do 15 stepeni. Nemamo nove informacije. Hoćemo da se sva energija usmjeri u ovaj slučaj. Vama nema šta da govorim. Vi ste krivi. Ti nisi sposobna da držiš jezik za zubima. Žika je zvao našli se Zoltana. Jeli su da se muči? Gledaj sad, mali ide na tvoju dušu. Kljub subotom u 20.15 na Novoj M. Nakon što je ovih dana bila aktuelna priča o zapljeni pola tone kokaina koja je stigla preko Luke Bar, danas nova zapljena, iako znatno manja. Na graničnom prelazu Božaj, carinici i policija jutro su zaplijenili marihuanu, čija količina će se utvrditi tokom dana, saznaje Nova M. Kako pišu vijesti, kamion sa pošiljkom deklarisanom kao ljekovito bilje kretao se iz pravca Albanije i trebalo je da nastavi rutu prema Evropskoj uniji sa krajnjom destinacijom Njemačka. Javnost je posebno zaintrigirala izjava glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, prema kojoj su iz slobodne zone Luke Bar prošvercovane oko 3 tone kokaina. Ovo je za Novu M komentarisala novinarka Vijesti Jelena Jovanović. Kaže da neko ne radi dobro svoj posao i da bi morala da uslijede hapšenja u bezbjednosnom sektoru. 2.6., 2.8., 14.10. Dakle, 3 puta su oni uspjeli u ovoj zoni da izvezu značajne količine opojne droge, ali je, kao što vidite, prošlo 2-3 tone, to su stotine miliona, stotine. Na tom tržištu tamo, to svi vi ste novinari, možete utvrditi kada se individualno prodaje, to su i dodade, jer je važno da je ova droga 96% čistoće, to je savršenstvo. Ovako je na jučerašnjoj konferenciji glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić opisao kako je u prethodnom periodu višemilijonska vrijednost kokaina praktično nestala iz slobodne zone Luke Bar. Da se crnogorske bezbjednosne službe ne mogu pohvaliti akcijama zapljene, osim ako se izuzmu dvije prošlogodišnje, ističe novinarka Vijesti Jelena Jovanović. Činjenica da je glavni specijalni tužilac jučer na konferenciji saopštio da je u periodu od juna do oktobra bezbjednjacima promaklo oko 3 tone kokaina pokazuje da neko zaista ne radi dobro svoj posao i mislim da bi moralo uslijediti hapšenja u bezbjednostnom sektoru, naročito onih koji su odgovorni za takve propuste. Postavlja se pitanje da li smo kao destinacija izbor švercera zbog luke ili zbog ovakvih propusta. To što je Crna Gora tranzitna zemlja za šverc, međunarodni šverc narkotika, govori mnogo toga, a naročito da ovdje u periodu koji je iza nas, a koji je
seže čak i u decenije. Ljudi koji su trebali da rade nisu radili svoj posao. Crna Gora je postala bezbjedna za švercere, što najbolje govori podatak da je u proteklih 10 godina zapljeljeno ukupno nekih 400 kg kokaina. Sa visokih državnih adresa više puta čuli smo poruku da Crna Gora više neće biti slijepa na djelovanje kriminalnih organizacija. Nakon izjave Katnića pitali smo građane da li smo ipak još uvijek bez vida. Pa dobro, očigledno je da se u posljednje vrijeme nešto radi. Znate, otkriti tolike količine droge, čak i u evropskim pa i svjetskim uslovima, jeste ogromna količina. Ono što je rekao specijalni tužilac, vjerovatno ima neka saznanja koja govore o tome da se možda i prije nešto moglo preduprediti. Ne znam, jer nisam toliko sad upućena i ne pratim, ali smatram da je dosta stvari neispraćeno i mislim da nemamo dovoljno informacija na sveukupnom nivou, tako da me to puno ne čudi, iskreno. Znači, toliko kokaine dođe, toliko droge, svega ostaloga, mora neko da odgovara. Isto kao što je Krstović odgovarao, mora da odgovara i on. Prvo Katnić, pa mora Bokan, pa svi redom. Za razliku od šverca, 3 tone za koje se ne zna krajnje odredište i počinioci, 12. januara oko pola tone kokaina carinicu su zaplijenili u magacinu logističkog centra kompanije Voliuzeti, a ovom je prethodila zaplijena više od tone kokaina krajem augusta prošle godine. Inicijativa za izglasavanje nepovjerenja aktuelnoj vladi će dobiti podršku DF-a uz uslov da ona bude formirana od aktuelne većine i manjinskih partija, kazao je u intervju agenciji Mina jedan od lidera DF-a Milan Knežević. Knežević ističe da za sada nije su razgovarali ni sa kim od stranaka parlamentarne većine, ali da je njihov stav jasan. Ne žele nikakvu saradnju sa DPS-om. Poručuje i da su izbornim rezultatom zaslužili da budu zastupljeni u vladi. Demokratski front će podržati inicijativu za izglasavanje nepovjerenja aktuelnoj vladi ako prethodno bude potpisan koalicioni sporazum kojim će biti dogovoreno formiranje nove vlade od predstavnika parlamentarne većine i manjinskih partija, kazao je jedan od lidera DF-a Milan Knežević. Spremni smo da unutar aktuelne parlamentarne većine nađemo rješenje, potpišemo koalicioni sporazum prije nego što potpišemo inicijativu o povjerenju vladi Zdravka Krivokapića i da na osnovu izborne platforme i programskih principa od 30. augusta napravimo novu vladu, da u toj vladi budu stranke manjinskih naroda ukoliko su zainteresovane, ali sigurno nećemo biti potpisnici inicijative za rušenje vlade Zdravka Krivokapića, a da nakon toga Demokratska partija socijalista zajedno sa dijelovima parlamentarne većine napravi neku novu vladu. Na pitanje da li je Demokratski front razgovarao sa strankama parlamentarne većine, Knežević odgovara. Nismo razgovarali, ali sama moja izjava i reakcija da je memorandum dobra osnova da aktualna parlamentarna većina zajedno sa strankama manjinskih naroda formira novu vladu, a da prije toga izglasa nepovjerenje vladi Zdravka Krivokapića je jasna poruka Demokratskog fronta i izlazu na potezu kolege koje su potpisale taj memorandum. Demokratski front, dodaje Knežević, ima jasnu poziciju i ne želi nikakav aranžman sa Demokratskom partijom socijalista. Poštenije je da idemo ili na izbore ili da mi budemo opozicija, a da ove kolege iz parlamentarne većine koje kažu da Milo Đukanović nije prepreka za neke razgovore, nije prepreka za neke koalicione aranžmane, se jasno odrede da li im je bliži Demokratski front ili im je bliža Demokratska partija socijalista. DF poručuje ne razmišlja o manjinskoj podršci bilo kakve vlade, jer smatraju da su rezultatom na prethodnim parlamentarnim izborima zaslužili da u značajnoj mjeri budu zastupljeni u vladi. Smatramo da se na taj način ruše osnovna demokratska pravila i evropski standardi koji su nam puna usta i potpuno je nelogično i neobjašnjivo da neko ko je osvojio toliko glasova i u skupštini, ako sad da izbrojite koliko ima glasova, znači polovinu od parlamentarne većine, ne može da bude u izvršnoj vlasti, ne može da imenuje svoje ministre, ne može da imenuje ključe nosioce funkcija. On je zaključio da se čini da u ovom trenutku, izuzev DF-a, niko u Crnoj Gori nije spreman da provjeri volju građana.
Socijalistička narodna partija podržava izjave potpredsjednika vlade Dritena Abazovića i Demokratskog fronta koje idu u pravcu razrješenja aktuelne političke krize, a tiču se preispitivanja povjerenja vladi Crne Gore. Saopšteno je iz te partije. SNP smatra da je status quo neodrživ i da minuli dani i mjeseci ukazuju na potrebu što hitnijeg izlaska iz trenutne krize. Neophodno je testirati povjerenje ovoj vladi u parlamentu. Ukoliko premijer neće da testira povjerenje u skupštini, poslanici parlamentarne većine bi trebalo da podnesu taj predlog i ukoliko vlada u tom slučaju dobije povjerenje, trebalo bi je pustiti da radi do kraja mandata. U suprotnom, poslanici parlamentarne većine plus manjinske partije trebalo bi da formiraju novu vladu i prekinu ovu agoniju koja traje mjesecima. Ovim povodom oglasile su se i Demokrate. Ukoliko dio parlamentarne većine prihvati naredbu DPS-a i njihovih pomagača i pregovarača i podnese inicijativu za provjeru povjerenja vladi, bit će to pakt sa DPS-om, naglasio je poslanik Demokratske Crne Gore Danilo Šaranović. Raniji pregovori o obaranju vlade nisu urodili plodom, pa kako je naveo u saopštenju, pregovarači traže prikrivene modele za obaranje vlade, a potom formiranje parlamentarne većine sa Demokratskom partijom socijalista. Pratimo epidemijsku situaciju. Jedna osoba preminula je od posljedica koronavirusa, a inficirano je još 1813 ljudi. Novo pozitivnih najviše u Podgorici 564, slijedi Nikšića 286 osoba. Oporavilo se 2181 pacijent, pa je broj aktivnih slučajeva 14728. Nikšić je drugi grad u državi po broju zaraženih stanovnika. Tragom tog podatka naša ekipa posjetila je Nikšićki dom zdravlja. Epidemiološkinja Ivona Drašković u razgovoru za Novom kaže da je broj zaraženih veći nego ikad, te da posao dodatno otežava veliki broj zaraženog medicinskog i nemedicinskog kadra. Zbog loše statistike trpe i građani. Dugi redovi i loša organizacija glavne su primjedbe. Epidemiološka situacija u Crnoj Gori i dalje je složena. Grad sa najviše oboljelih nakon Podgorice je Nikšić. Naše kamere zabilježile su gužve ispred Nikšićkog doma zdravlja. Od kako traje pandemija koronavirusa, ovo je prvi put da imamo ovako visoke brojke zaraženih u Nikšiću, kaže epidemiološkinja u Nikšićkom domu zdravlja Ivona Drašković. Ohrabruje, dodaje Drašković, mali broj hospitalizovanih pacijenata. Tako da mi trenutno imamo 33 hospitalizovanih u opštoj bolnici u Nikšiću i 16 znači u Brezoviku, što znači da ta stopa hospitalizacije opet na takav broj aktivnih slučajeva nije visoka, ali morate da razumijemo da su i te brojke preko 2000 sigurno i veće, jer omikron soj ide od jednih asimptomatske infekcije, gdje imamo osobe koje apsolutno nemaju nikakvih tegoba, koji su došli na PCR testu ili brzom antigenskom pozitivni zbog putovanja, a i oni koji imaju jako blage tegobe. Na preglede se uglavnom javljaju mlađi pacijenti. Pa kada pogledamo uzrasne stope, i najčešće su to mlađi ljudi, imamo i starijih, ali dominantno je znači taj mlađe osobe i radno aktivno stanovništvo, što je jasno jer su najviše izloženi i također u raznim društvenim događajima, druženjima, što je normalno. Naravno, što se tiče same COVID ambulante, dnevno se tu pregled vrši i do 70-80 znači po ljekaru, a također tu je i tim koji ide u kućne posjete. Tako da je, da kažem, opterećenost COVID ambulante velika. Rad dodatno otežava to što je veliki broj medicinskog, ali i nemedicinskog kadra pozitivan na koronavirus, ističe Drašković. Mi trenutno imamo 13 ljekara koji su u samoizolaciji, 26 srednje medicinskog kadra i 10 nemedicinskog kadra. Ali ono što je značajno jeste da su nama u pomoć došle kolege iz opšte bolnice Nikšić kao i hitne medicinske pomoći. Iz hitne medicinske pomoći trenutno imamo 3 tima, jer čak jedan tim ide i u kućne posjete. Tako da se nadam da će brzo i neke naše kolege izaći iz izolacije i da ćemo i tu imati dalje pomoć. Velika opterećenost ne samo COVID-a, nego znači i ne COVID-a i u tom dijelu, znači oni koji nemaju korona, a imaju neka druga oboljenja. Poručuje građanima Nikšića da budu strpljivi kako bi što prije izašli iz ove situacije. Solidarnost i razumijevanje su, dodaje, neophodni. A građani koje smo zatekli ispred COVID ambulante uglavnom nezadovoljni organizacijom i oni imaju poruku. Kažu, redovi su veliki i dugo se čeka. Ovo je sramot, sramot. Sinoć smo bili, 288 ih je prozvala, 512 i vratili smo se kući. Kako misle on, znači ljudi će dobiti upalu pluća čekajući ispred vrata. Ovo je bruk, neorganizovani skroz. Nalaze, rekli mi jutros da dođem, juče je dolazili, testirali ga.
i rekli jutro da dođem za nalaze i kaže nijesu nalaze, ne znaju gdje je doktori, čekaj. Kako ću čekati? Daj broj telefona ili nešto da ništa čekaj. Eto. Koliko dugo već čekate? Evo ima sat vremena. Pa nije, sam dugo čekala, zadovoljna sam s organizacijom. Trude se koliko mogu, znam da im je teško. Nama je još teže, ali opet shvatamo njihov posao kakvi je. Da vam kažem, svi čekaju, ne čekam jedina ja, koliko ih je. Ja mislim jedino zamjerka što bi trebalo više doktora i oni se sad riješe i mi čekajući. Jer zaista na toliko ih ne može dva doktora osvajati. Ono što je sigurno, strpljenje će trebati pacijentima, ali i ljekarima, ukoliko se ovakva situacija nastavi. Ekonomija. Uprkos tome što je sa najviših instanci otvaranje dionice autoputa od Smokovca do Mateševa najavljeno za 15. januar, i dalje od toga nema ništa. Naša Ivana Popović obišla je autoput i uvjerila se da građevinski radovi jesu završeni, ali da i dalje nisu stvoreni svi uslovi za bezbjednu vožnju. Predsjednik odbora direktora Monteputa Aleksandar Božović za Novu M kaže da je dopuštanje u saobraćaj ove dionice neophodno da Državna komisija za tehnički pregled uradi konačan izvještaj, što je preduslov za izdavanje upotrebne dozvole. Prva dionica autoputa Bar Boljare Smokovac Mateševo ipak neće biti otvorena danas kako je najavljivano. Jedan od razloga je i to što još uvijek nemamo mašine koje bi održavale autoput i činile ga bezbjednim za vožnju. Snijeg je prekrio dio autoputa i nemoguće ga je bezbjedno očistiti bez specijalnih mašina za zimsko održavanje, kaže za Novu M predsjednik odbora direktora Monteputa Aleksandar Božović. U ovom momentu ne postoji ni jedna mašina u Crnoj Gori koja bi mogla adekvatno da očisti taj autoput, da ga bezbjedno skladišti, tačnije da ga ukloni i da ga bezbjedno odbaci negdje na nekom bezbjednom mjestu. Zašto to nije nabavljeno na vrijeme, to je pitanje za prethodni menadžment. Kako prethodnu vladu, tako i prethodni menadžment Monteputa, koji je apsolutno u ovom sad znači trenutku šaljem poruku da su oni najveći krivci, to jeste glavni krivci zašto građani ove zimske turističke sezone neće moći da koriste autoput. U toku je, navodi Božović, procedura za raspisivanje tendera za nabavku mašina. Pored zimskog održavanja autoputa tu postoji također služba spašavanja i zaštite autoputa, bez kojih također ne bi smjelo da se uđe u projekat puštanja autoputa, to jeste puštanje trase u saobraćaj. Dopuštanje u saobraćaj ove dionice autoputa neophodno je da Državna komisija za tehnički pregled uradi konačan izvještaj, što je preduslov za izdavanje upotrebne dozvole. Imali ste priliku danas zajedno sa nama da se uvjerite da su građevinski radovi svi završeni. Što se tiče samog autoputa, praktično da je on spreman za upotrebu, međutim još uvijek nismo dobili potvrdu od Državne komisije za tehnički prijem da može nesmetano da se autoput koristi i da bude bezbjedan za učesnike u saobraćaju. A kada se sve to završi, otvara se pitanje koliko će radnika biti potrebno za opsluživanje i održavanje ove dionice. Božović ističe da je planiran broj zaposlenih oko 150. Na raznim pozicijama, od službe spašavanja do putara, naplatne rampe i sve. Međutim, u ovom momentu u našem preduzeću Monteputu brojimo 153 osobe. Želio bih da naglasim da broj 153 došlo se zbog nedomaćinskog ponašanja prethodnih menadžmenta, ne samo posljednjeg, nego i onoga prije njega, vjerovatno. Jer ako znamo da je prije 7-8 godina Monteput radio se 74 zaposlena, potpuno sve isto što i danas sa 153, onda dolazimo da je firma ne duplirana, nego čak i preko toga. Tako da ćemo našu radnu snagu da iskoristimo za potrebe autoputa. U toku je, zaključuje Božović, završna faza izrade nove sistematizacije radnih mjesta, nakon čega će početi postupak unutrašnje preraspodjele zaposlenih i raspisivanje konkursa za prijem novih radnika. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović sa saradnicima u zvaničnoj posjeti Dubaji, u okviru koje boravi i na svjetskoj izložbi Expo 2020, saopšteno je iz ministarstva. Naše prisustvo na svjetskoj izložbi potvrda je ogromnih napora, posvećenosti i znanja cijelog tima da pripremi, ali i da tokom više od 3 mjeseca uspješno učestvuje na jednom ovakvom događaju, izjavio je Milatović. Delegacija predvođena Milatovićem održat će nekoliko važnih sastanaka sa predstavnicima vlade Ujedinjenih Arapskih Emirata,
Emirata, obići paviljone drugih zemalja učesnica, ali i raditi na pripremi Nacionalnog dana Crne Gore na Expo 2020 koji je planiran za 6. februar. Građani Srbije na poziv ekoloških organizacija ponovo organizovali blokade na više saobraćajnica u Srbiji. Ekološke organizacije traže da sve potpisano sa Rio Tintom bude objavljeno i da se ukine uredba vlade o prostornom planu za projekat Jadar. Proteste obilježili i incidenti. No svemu ovome detaljnije kolega sa Newsmax Adrije Željko Veljković. Željko, gdje su bile postavljene blokade i koliko su protesti bili masovni? Da li je bilo većih incidenata? Jelena, ove subote blokade su bile fokusirane pre svega na zapad Srbije. Bili su blokirani regionalni i lokalni putevi na teritoriji Užica, Loznice, Čačka, Šapca, ali i autoput u Beogradu, upravo ovdje gdje se ja sada nalazim, na Novom Beogradu kod Sava centra. Ono što je karakteristično za ovu subotu jeste da je prvi put došlo i do blokade jednog graničnog prelaza. Za to je premijerka Srbije Ana Brnabić, koliko juče, rekla da država neće dozvoliti, da će na to reagovati policija, međutim to se nije dogodilo. Bio je tokom tih sat vremena, negde od 13 do 14 sati, blokiran granični prelaz prema Bosni i Hercegovini kod Loznice. Ovdje u Beogradu okupilo se možda tek nešto više od 1000 ljudi, no masovnost inače nije ono što je snaga ovih protesta. Problem sa ovim protestima, problem iz ugla vlasti u Srbiji, jeste što je njih, za razliku od nekih prethodnih, nemoguće sakriti uprkos tome što gotovo polovina Srbije nema pristup nezavisnim elektronskim medijima i oslanjaju se na one medije koji su bliski Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću, kao i na štampane medije koji su također bliski njemu. Dakle, nije stvar u masovnosti, stvar je u tome da su ovi protesti i danas, ali i prethodne godine, zapravo pred kraj prethodne godine, blokirali puteve širom zemlje, da to režim u Srbiji nije uspevao da sakrije, iako je to u velikoj meri pokušavao, prvo pokušavajući da smanjuje brojeve ljudi, da objašnjava da su to ljudi koji su zapravo slučajni prolaznici, no to nije uspjelo i eto nas tu gdje smo. Blokade traju, one će se narednih subota i intenzivirati i ono što je sigurno jeste da se nastavlja negdje ta borba između organizatora, to su ekološka udruženja i vlasti, a sve naravno vezano za projekat Jadar, odnosno iskopavanje rude litijuma i bora u dolini reke Jadar u zapadnoj Srbiji. Kada je reč o incidentima, njih je bilo tek nekoliko. U Šapcu, onaj najteži, gdje je jedan od učesnika blokade udaren automobilom i zadobio je lakše povrede. U Preljini kod Čačka smo imali jedan verbalni obračun i malo koškanje. Ovdje u Beogradu sam ja svedočio jednom vozaču koji je pokušao da prođe kroz masu, no tomu nije uspjelo. Tako da, u odnosu na neke prethodne slike, ova subota je bila i mirnija. Jelena? Šta je poruka organizatora i građana? Da li je bilo nekih novih zahtjeva ili su ponovljeni oni stari? Zahtjevi organizatora se zapravo nisu u suštini menjali od početka. Ključni zahtjev svih organizatora, a bilo ih je više od početka ovih protesta, jeste da se zaustavi projekat Jadar. Da se podsjetimo samo, ove proteste pokrenula je između ostalog i organizacija Kreni promeni, koja je na početku postavila dva uslova, govorimo o onim masovnijim, nešto masovnijim protestima pred kraj prošle godine. I tu su bila dva zahtjeva, da država odustane od promjena zakona o referendumu i promjena zakona o eksproprijaciji. Ti zakoni su mogli da budu ključ za ubrzanje sprovođenja projekta Jadar. Kada je država ta dva zahtjeva ispunila, to je bio možda i prvi put da Aleksandar Vučić pristane na zahtjeve, kako on kaže, ulice, iako je rekao da na to neće nikada pristati,
kreni promeni se, ta organizacija se povukla iz organizacije, nastavila da podržava ekološke organizacije koje sada zapravo traže brisanje prostornog plana za projekat Jadar, kao i da svi dokumenti koji su potpisani sa Rio Tintom budu javni i da svi ugovori sa Rio Tintom budu raskinuti. Željko, da čujemo u nastavku izjave jednog... Ono što smo danas mogli da čujemo ovdje na protestu jeste da zapravo i svi zapravo imaju svoje neke razloge zašto su ovdje, a organizator protesta iz ekološkog ustanka Aleksandar Jovanović ima i poruke za Aleksandra Vučića. Dakle, samo jedna stvar koju tražimo, da se momentalno raskinu svi ugovori sa Rio Tintom ako ih ima, a siguran sam da ih ima, i da se ta uredba Vlade Republike briše prostorni plan i tu je kraj s Rio Tintom što se tiče Rio Tinta. Potpuno je besmisleno da izgovorim, ali izgovorit ću. Sve što Aleksandar Vučić radi je laž i sve što on radi jeste prolongiranje da ovu stvar odloži nakon izbora, jer svaki dan kad dobije izveštaj o rejtingu njegove najmnogobrojnije partije u Evropi, njemu se diže kosa na glavi. To je taj Rio Tinto koji ne da će zagaditi Srbiju, nego će nam zagaditi i sve ostalo, i kompletan sistem i sve što se dešava. Tako da, jednostavno, naša je dužnost da dođemo ovde. Dakle, ovo je ekološka katastrofa u kojoj ja mislim da Srbija već jeste jednom nogom, a preti strahovita. Čuli smo izjave organizatora i građana. Da li su se danas oglasili zvaničnici ovim povodom? Oglasila se samo premijerka Ana Brnabić i ona je ponovo, čini se, pucala u prazno. Naime, vlast Aleksandra Vučića ne snalazi se sa ovim protestima. Kao što sam malo čas rekao, ona ove proteste prvo nije uspjela da sakrije. Onda nije uspjela da ih pripiše opoziciji koju je već prilično uspjela da diskredituje u prethodnim godinama. Ana Brnabić je danas ponovila ono što ponavlja inače, a to je da iza svega ovoga stoji Dragan Đilas, jer ova vlast u svemu vidi zapravo Dragana Đilasa, te da je postavila pitanje šta je on uradio dok je on bio na vlasti. Ono što međutim istina jeste da ovi protesti zapravo nemaju veze sa Draganom Đilasom, koji je sam pokušao da se pojavi na jednom od protesta, pa to nije prošlo baš najbolje. Dakle, ovo su protesti ekoloških organizacija, čiji zahtevi naravno jesu i politički, ali ovo su zapravo protesti za životnu sredinu. I tu je problem vlasti u Srbiji, što to nije, čini se, uspela dobro da razume, jer mnogi članovi zapravo i Srpske napredne stranke nisu za sprovođenje projekta Jadar, odnosno otvaranje rudnika Rio Tinto u okolini Loznice. Ako je moguće porediti situaciju sa Crnom Gorom, Rio Tinto bi za Aleksandra Vučića možda mogao da bude ono što je za Mila Đukanovića bila crkva. Za kraj, u kakvoj atmosferi protiče dan uoči referenduma o ustavnim promjenama, a sve u svijetlu aktuelne epidemijske situacije i velikog broja zaraženih? Broj zaraženih zaista jeste veliki. Mi smo danima na oko 13.000 novozaraženih. Ogromni su redovi ispred COVID ambulanti, no srećom kombinacija nešto preko 50% vakcinisanih i omikron soja koji daje blaže simptome. Nema mnogo onih koji su u bolnicama. Takvo vreme događa se sutra referendum o ustavnim promjenama koje se tiču zapravo samo uređenja pitanja izbora sudija i tužilaca. Za jedne je ovo način kako da sudije i tužioci budu samostalniji ili nezavisniji, a za druge pokušaj vlasti da dodatno utiče na izbor i rad sudija i tužilaca. O referendumu se nije previše govorilo. Čini se da je ovih dana više bilo referendum
reči o Novaku Đokoviću nego o referendumu, a referendum je sutra. Nejasno i samo referendumsko pitanje, ono glasi da li ste za usvajanje akta o promjeni Ustava, tako da čini se da će ovo proći prilično nezapaženo, a sve u susret izborima na svim nivoima koji su u Srbiji 3. aprila. Jelena? Željko, zahvaljujemo ti na informacijama. Nakon vijesti iz regiona, Dnevnik nastavljamo o vijestima iz svijeta. Veliki sajber napad kojim su upozoreni Ukrajinci da se plaše i očekuju najgore, pogodio je oko 70 web lokacija, što je navelo Kijev da pokrene istragu. Ukrajinska služba državne bezbjednosti saopštila je da postoje znaci umješanosti hakerskih grupa koji imaju veze sa ruskim obavještajnim službama. Američke obavještajne službe utvrdile su da Rusija sprema operaciju kojom bi opravdala invaziju Ukrajine, saopštila je Bijela kuća. O svemu detaljnije Mirjana Popović. Najviši bezbjednosni savjetnik ukrajinskog predsjednika rekao je da je 99,9% siguran da Rusija stoji iza sajber napada koji je juče privremeno zatvorio web stranice ukrajinske vlade. Napad nije prouzrokovao veću štetu, ali je dodatno pojačao napetost dok Rusija skuplja vojnike na zajedničkoj granici tih zemalja. Kako je saopšteno, za sada se može reći da postoje znaci umješanosti u incident hakerskih grupa povezanih sa specijalnim službama Ruske federacije. Možemo jasno pratiti njihov potpis. To su ruski stručnjaci koji obavljaju te radnje. Vojni napad može se dogoditi svakog dana. Opet, to zavisi samo od jedne osobe, Vladimira Putina. Američki obavešteni zvaničnici došli su do saznanja da Rusija nastoji da stvori izgovor za svoje trupe da napadnu Ukrajinu, kao i da je Moskva već razmjestila svoje operativce za akcije na istoku Ukrajine, tvrdi Bijela kuća. Sudeći po obavještenim saznanjima, Rusija preko kampanje plasiranja dezinformacija putem društvenih mreža već postavlja temelje da se Kijev okarakteriše kao agresor koji uskoro sprema napad na snage na istoku Ukrajine koje podržava Moskva. U Bijeloj kući tvrde da bi invazija mogla da se dogodi sredinom januara ili februara. Ne ulazeći u detalje, reći ću da zaista imamo informacije koje ukazuju na to da Rusija aktivno radi na tome da nađe izgovor za potencijalnu invaziju na Ukrajinu. Radi se o grupi operativaca koji se spremaju da izvedu operaciju pod tuđom zastavom. Moskva, koja navodi da ne planira napad na Ukrajinu, traži od NATO-a i SAD-a pisane garancije da se zapadna vojna alijansa neće širiti na istok. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski predložio je sastanak sa predsjednikom SAD-a Josephom Bidenom i ruskim Vladimirom Putinom kako bi se razgovaralo o rastućim tenzijama u vezi sa Ukrajinom. Pacifičku državu Tonga zapljusnuo je talas tsunamija nakon erupcije vulkana na dnu Tihog okeana. Na društvenim mrežama su se pojavili snimci na kojima se vidi kako se veliki talasi razbijaju duž priobalnih područja, noseći sve pred sobom i snimci ljudi koji bježe i pokušavaju da se sklone u automobile. Registrovani su talasi visine oko 1,5 metara, a meteorološka služba Tonge saopštila je da je upozorenje na tsunami na snazi za cijelo ostrvo. Još uvijek nema informacija o povrijeđenima ili potencijalnim žrtvama, te nije poznato kolika je materijalna šteta. Prelazimo na sport, a aktuelnosti i sporta pripremio nam je kolega Milosav Milatović. Milosave, rukometaši uveliko sa Sjevernom Makedonijom, ali Novak Đoković i dalje je glavna tema. Tako je, Elena, sve oči uprte u najboljeg tenisera svijeta. Dakle, naši rukometaši do 18 sati počeli su meč drugog kola grupne faze na evropskom prvenstvu i Lavovi jure pobjedu. Uprkos brojnim izostancima, trenutni rezultat je 17-14 za našu reprezentaciju. A sada o gorućoj temi u svijetu. Novak Đoković ponovo u pritvoru, a zvanična odluka hoće li srpski teniser učestvovati na Australian Openu ili će biti deportovan, bit će poznat u noći između subote i nedjelje. Nakon suđenja pred Saveznim sudom Australije, odlučeno je tokom preliminarnog saslušanja. Detaljnije u prilogu. Večeras, pola sata prije ponoći po našem vremenu, u velikoj sagi napokon će doći kraj. Novak Đoković, ali i cijeli svijet koji pomno prati, saznaće da li ostaje u Australiji ili će biti deportovan. Ono što je epilog posljednjeg preliminarnog saslušanja jeste da će srpski tenisar ostati u imigracionom pritvoru u Melbourneu, u kojem je već boravio kada mu je prvi put viza ukinuta. Đoković je prethodno imao razgovor sa imigracionim vlastima, ali detalje tog saslušanja nisu poznati.
Umeđu vremenu, advokatski tim najboljeg tenisera svijeta je poslije saslušanja imao jedan zahtjev i on je ispunjen. Umjesto pojedinca, pred federalnim sudom će proces voditi vijeće sudija. Suđenje će voditi vrhovni sudija James Alsop, sudija Anthony Besanko i sudija David O'Callaghan. Australijanci navode da je ovo mala pobjeda Đokovićevog tima u ovom sporu. Također, velika dva aduta su na strani Novaka, dva dokumenta koje su objavljena tek sada. Prvi je onaj koji govori da je tamošnji nezavisni medicinski panel eksperata u saradnji sa Savezom teniskim Australije dao Đokoviću medicinsko izuzeće kako bi igrao na Australian Openu. Druga je potvrde iz instituta Batut iz Srbije gdje stoji da su svi Đokovićevi testovi pouzdani i tačni. Danas se i oglasio krizni štab Srbije o ovoj aktuelnoj situaciji, s obzirom da je i ta zemlja dužna da reaguje uslijed navoda da je srpski teniser u svojoj zemlji kršio propise. Mi smo analizirali taj dokument. Taj dokument je apsolutno validan, izdat je od strane nadležnog državnog organa Republike Srbije i za nas je ta priča apsolutno jasna. Novak Đoković je imao validan dokument izdat od strane medicinske ustanove u Srbiji da je bio pozitivan na prisustvo SARS-CoV-2 virusa. A prvi Grand Slam počinje u ponedeljak, teniseri se uveliko spremaju, prisustvuju pred konferencijama, ali uglavnom odgovaraju samo na jedno pitanje, Đoković. It's very clear that Novak Djokovic is a... Sasvim je jasno da je Novak Djokovic jedan od najboljih igrača u istoriji, bez sumnje, ali ne postoji ni jedan igrač u istoriji koji je važniji od takmičenja. Niko, niti Roger, Novak ili ja, niti Bjorn Borg u svoje vrijeme. Jedni igrači odlaze, a drugi novi dolaze. Tenis ide dalje, Australian Open je mnogo važniji od bilo kog igrača. Drugi teniser svijeta Daniil Medvedev imao je drugačije mišljenje. Koliko ja znam, ako imaš validno izuzeće da budeš u zemlji, onda možeš da igraš. Ako ne, svaka država može da ti zabrani ulazak. Zašto mu je ukinuta viza? Nigdje nisam pročitao zašto, to je ono što me zanima. Da li je to samo ministar rekao? Ima li pravni razlog? Valjda ćemo više znati poslije žalbe. Podrška je stigla i od Novakovog najvećeg kritičara, australijskog tenisera Nika Kyrgiosa. Mi ga samo tretiramo kao Novaka Đokovića, ne kao ljudsko biće. Zamislite kako se on sada osjeća. Vjerovatno sada malo želi podrške od nas drugih igrača. E pa od mene je ima. Želim da osvoji Australian Open i da potom šetam sa majicom na kojoj piše idemo i sa maskom Novak Đoković. Bilo bi sjajno. Ostaje da vidimo kakva će biti odluka tročlanog vijeća od kojeg zavisi sudbina Novaka Đokovića na Australian Openu, mjestu gdje je ispisao stranice istorije ovog Grand Slema, ali i tenisa generalno. Košarkaši Budućnost Volije plasirali su se u polufinale Kupa Crne Gore. Budućnost danas u Podgorici u četvrtfinalnom meču savladala Millennium 106-81 i izborila finalni turnir. A SC Derbi igraće danas u Podgorici protiv Beogradskog Partizana utakmicu 15. kola Admiral Bet ABA lige. Podgorički tim u debitantskom nastupu u regionalnom takmičenju nakon 13 odigranih mečeva ima skor od 5 pobjeda i 8 poraza. Utakmica u dvorani Morača počeće u 19 sati. Dueli Budućnosti Crvene zvezde, odnosno Mornara i Krke, odgođeni zbog korona virusa. U toku je i meč rukometašica Budućnosti koju Bemax Areni igraju protiv CSM Bukurešta u takmicu 10. kola Delo EHF Lige šampiona. Danka Kovinić na startu Australijan Opena igraće protiv Su Jong-yang iz Južne Koreje. I za kraj skijanje, švajcarkinja Lara Gudbehrami, pobjednica četvrtog spusta sezone svjetskog kupa, koji je vožen u austrijskom Cauhenziju u muškoj konkurenciji, triumf Austrijanca Vincenta Krichmajera. O sportu toliko za večeras. U Crnoj Gori pretežno sunčano, na sjeveru ujutru moguća kratkotrajno magla ili niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura od 3 do 15 stepeni.
Visina snijega na Žabljaku iznosi 41 cm, u Rožajama 36, Gusinju 15, Kolašinu 13 i u Andrijevici 12 cm. U glavnom gradu pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko nula, najviša dnevna do 13 stepeni. Za kraj dnevnika podsjećanje na vijesti dana. Izjava specijalnog tužioca Katnića prema kojoj su iz Luke Bar prošvercovane oko 3 tone kokaina, potvrda da neko ne radi svoj posao, ističe za Novu M novinarka Jelena Jovanović. Mislim da bi morala uslijediti hapšenja u bezbjednostnom sektoru, naročito onih koji su odgovorni za takve propuste. SNP i DF za preispitivanje povjerenja vladi. Demokrate smatraju da je to prikriven model za njeno obaranje i saradnju sa DPS-om. Spremni smo da unutar aktuelne parlamentarne većine nađemo rješenje. Jedna osoba preminula, 1813 inficiranih, najviše zaraženih u Podgorici, slijedi Nikšić. Morate da razumijemo da su i te brojke preko 2000 sigurno i veće. Datum otvaranja dionice autoputa od Smokovca do Mateševa probijen i ovaj put, ni danas ništa od presjecanja vrpce. Jedan od razloga je i to što još uvijek nemamo mašine koje bi održavale autoput i činile ga bezbjednim za vožnju. Pacifičku državu Tonga zapljusnuo talas tsunamija nakon erupcije vulkana na dnu Tihog okeana. Sjutro pretežno sunčano, temperatura do 15 stepeni. To bi bilo sve u centralnom dnevniku. U nastavku pogledajte seriju Žigosani u reketu. Slijedi serija Kljun, a o 21 sat 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Prijatno večer.